Mogu da stolcem da je. Može nemoj mikrofon sam. Može se reći bez iznenađenja u trudu. Jesam, da. Pa evo, kao što smo i očekivali, kriminalci će vas da reći da nisu krivi. Gospodine Memiću, prosto nešto razlikite ljudi, gdje možemo sad uzmano. Izvinite, kolega. Pa evo, kao što smo i očekivali, kriminalci će vas da reći da nisu krivi. Ovo je jedna organizovana kriminalna grupa koja je spremna počiniti zločin, sakriti zločin i na kraju ga negirati. Ali evo, mi smo ipak uspjeli, doveli smo i do suda, sudski postupak ide, pa nek tamo negiraju, vidjet ćemo na kraju kako se završiti. Ima ogroman broj svjedoka, meni je drago što će ja biti prvi svjedok koji će svjedočiti. I ipak oni su sve meni rekli, isti Hasan Dupovac mi rekao da je nosio svoj novac od kuće i da je davao novac, pa nek to na sudu onda porekne. Gospodine Memić, šta vi očekujete dalje? Da li očekujete nastavak istrage? Da li očekujete otvaranje istrage za ubistvo s obzirom da ova istraga neće nam otkriti tu informaciju? Ova istraga svakako ide dalje, ima još mnogo ovih počinioca, ali uskoro ide istraga za ubistvo. Biće otvorena istraga za ubistvo, što je veliki napredak, znači čekalo se da se završi postupak na Vrhovnom sudu i eto uskoro očekujemo istragu za ubistvo. Onda ćemo tek dobiti pravi rezultat. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine će provoditi istragu ili? Svakako tužilaštvo Bosne i Hercegovine jer kantonalno tužilaštvo ne može provoditi 9 kantonalnih tužilaca u krivičnoj prijavi. Sabina Sarajlija je na čelu, ona je prihvatila da negira zločin, poturali su lažne dokaze, oni to ne mogu voditi svakako. Jesu to vaše očekivanje ili imate pouzdane informacije? Imam pouzdane informacije. Informacije koje su pouzdane i to je pokazatelj da nećemo stati, da neće stati državno tužilaštvo. Šta god da se desi, državno tužilaštvo je pokazalo da hoće da radi. 11. septembra imate velike proteste, 20. po redu koje zajedno organizujete sa ocem ubijenog Davida Dragičevića, Davorom Dragičevićem. Doći će veliki broj ljudi, ne samo iz Banja Luke, nego i iz Sarajeva, Zenice, Jajca, vidim da pozivate ljude da dođu. Pa evo, to su protesti, najavljujemo za Dženana i Davida, ali tu je i Vedran Puljić, tu su i 2 sarajevska policajca, tu su još mnoga nerazjašnjena ubistva. Očekujemo da se svi pridruže i pozivam cjelokupnu javnost iz Bosne i Hercegovine da dođu na te proteste. Ovo više nije moja borba. Ja mislim da sam dosta uradio, ali ja idem svakako dalje, ali trebaju svi građani da se dignu, jer ako sad se ne preokrene stanje u državi, jesmo dokazali da su korumpirani policajci, tužioci, sudski vještaci, doktori, dokazali smo. Sve sam i imenovao, evo ako treba opet da ponovim, ali moram ponoviti da Lidu Burzić, koja je meni saopštila da je moj sin ubijen i kasnije je podigla lažnu optužnicu. To na kraju je rezultiralo presudom Vrhovnog suda, na koju su oni pozivali sve ove 3 godine koliko je to trajalo na Vrhovnom sudu. Čekaju odluku, evo bila je odluka, saobraćajna nesreća se nije desila, Dženan je ubijen. Ja mislim da smo dovoljno pokazali koliko su korumpirani, koliko su spremni zataškati ubistvo. Ali na kraju opet im ja poručujem da sam ja vrhovni sudija i da će morati svi odgovarati na kraju. Gospodine Memić, kazali ste, bit ćete prvi svjedok u ovom ovdje predmetu. Već ste nagovijestili o čemu ćete svjedočiti, ali šta će to baš biti fokus vašeg svjedočenja tog dana, za 30 dana otprilike, kada će... A ja ću morati od početka reći šta mi je ko saopštio, šta mi je rekla Dalida Burzić, šta mi je rekao Hasan Dupovac, šta mi je rekao Džafer Hrvat, šta mi je rekao Lahić Ćosić. Svi su oni rekli da je to svirepo ubistvo, da je Dženan ubijen. I kasnije podižu lažnu optužnicu. Znači oni su rekli, oni su imali informacije, ali najstrašnije je što u MUP-u kantona Sarajevo još isti ti ljudi rade. Džafer Hrvat je na odgovornoj funkciji, Mirsad Đelilović je na odgovornoj funkciji. Ovako, ako se nastavi stanje u MUP kantona Sarajevo, se ne može promijeniti za 10 godina. Ovo neko treba izaći, reći ja nemam s kim da radim, da suspenduje ove policajce. Ima i još mnogo, tu je Nurija Mekić, tu su ostali. Admir Šalaka, Emir Mehmedagić, Edin Grabovica, Sanela Hasanbegović. Šta ćemo sa zabilješkom Sanele Hasanbegović, koja kaže da je Alisa prepoznala jednog od napadača, Zio Mutak poziva Sanelu Hasanbegović i traži zaštitu za svoju šćerku. Od ta priča. Šta ćemo s tomu zabilješkom? Ali sad će ići istrage za ubistvo i neko što je morati objasniti zašto nije ništa urađeno po tom zabilješkom.
Hvala.